Tradicionalni programi, kurs obuka neplivača, akvarobik i program koji je preko zime imao pauzu, tato, mama, plivajte sa nama, počinje isto prvog, upis je u toku i svi zainteresovani mogu da se upišu. Ja se nadam da talas ovih hladnoća koji nas možda nije nam asocijacija na kupanje i na bavljenje nekim sportom na bazenu, polako prolazi i treba se pripremati za novu sezonu, tako da je ovo dobra prilika da se počne sa rekreativnim programima na bazenu.